U Srbačkoj mjesnoj zajednici Ilićani završeno je asfaltiranje putnog pravca u dužini od 3 km i 450 metara. Vrijednost ugovorenih radova je 252.000 maraka, od čega je najveći dio sredstava obezbijeđen putem projekta za koji je opština Srbac aplicirala kod Međunarodnog fonda za razvoj poljoprivrede. Novi putni pravac koji je povezao mjesnu zajednicu Ilićani sa Šeškovcima u opštini Laktaši od posebnog je značaja za proizvođače malina po kojima je ovaj kraj prepoznatljiv. Pa za malinare znači dosta. Sad je lakša komunikacija, lakši prijevoz, a nadam se i boljoj trgovinskoj saradnji. Što znači za jedno selo ovako, to je nemoguće opričati. Asfalt je potreban svima jer radimo poljoprivredu, to nam je sve na svijetu od dobrote. Od ukupno 252.000 maraka, najveći dio sredstava obezbjeđen je kod Međunarodnog fonda za razvoj poljoprivrede IFAD. Učešće mještana iznosi 47.000 maraka. Do realizacije asfaltiranja ove dionice puta Ilićani-Šeškovci, odnosno Ilićani od Počivaljka, je došlo uz saradnju lokalnog stanovništva opštine Srbac i Ministarstva za poljoprivredu kroz program IFAD-a. A sredstva su, zahvaljujući, da kažem, pravilnoj proceni opštinske uprave, pronađena u IFAD-u, Fondu za unapređenje poljoprivrede, uz sufinansiranje lokalne zajednice, odnosno u ovom slučaju uz sufinansiranje samih mještana i Ilićana. Uz financijsku podršku IFAD-a uskoro bi trebala da počne izgradnja dijela distributivnog cjevovoda na relaciji od Župskog razvoja do Ćukala. Vrijednost ove investicije iznosi 140.000 maraka.